Kantonalno udruženje roditelja osoba oboljelih od cerebralne paralize i drugih onesposobljenja Dlan posvećeno je stvaranju inkluzivnog društva te osiguravanju uslova da svako dijete ima priliku za razvoj i napredak. Usluge udruženja i servis centra koristi oko 200 porodica sa područja Zeničko-Dobojskog kantona. Servis centar je u 2023. godini pružio više od 6.500 besplatnih usluga korisnicima. Trenutno imamo registrovanih preko 200 porodica i zaista smo realizovali veliki broj aktivnosti kako na individualnom, tako i na grupnom planu za korisnike i članove njihovih porodica. Kada govorimo o tim zakonskim regulativama koje regulišu prava osoba s invaliditetom, mi moramo da kažemo da su to, mislim, i društvo je poznato da su to marginalizirane grupe. Međutim, kada govorimo o zakonskim uredbama ili odlukama ili zakonskim regulativama, moramo tu povesti računa o socijalnim davanjima kada govorimo o tim populacijama. Evo, trenutno imamo problem sa dječjim dodatkom koji je bio na federalnom nivou pa je ponovo vraćen na kantonalni nivou. I evo, trenutno, znači, radimo na toj problematici jer zaista već godinu dana se povlači ta uredba preko kantona. Još uvijek nije na vladi Zeničko-Dobojskog kantona, što očekujem evo uskoro. Da bi udruženje, ali i servis centar Dlan nastavili sa kontinuiranom podrškom svojim korisnicima, pokrenuto je nekoliko inicijativa za finansijsku podršku održivom radu servis centra. Te inicijative su od velike važnosti za dugoročnu stabilnost, jer osim u prostorijama, udruženja dio aktivnosti realizuje se i u domovima korisnika koji zbog teškog zdravstvenog stanja ili velike udaljenosti nisu mogućnosti doći u prostorije i na taj način koristiti usluge. Mi moramo da na neki način obezbijedimo financijsku održivost organizacije. Do 25. godine USAID nas finansira jednim većim dijelom. Međutim, mi moramo da obezbijedimo stalnu podršku našem radu, jer zaista, ako vam kažemo da smo mi preko 40.000 besplatnih usluga pružili od 2019. godine, to nije mala cifra, ali ako kažemo i naglasimo, znači, da smo mi podrška kompletnoj porodici, ne samo djetetu, nego i porodici, onda zaista mislim, i ne samo da mislim, zaista smo prerasli u jednu respektabilnu organizaciju koja ima svoj cilj, ima svoju misiju, viziju i ima svoje rezultate iza sebe. Udruženje apeluje na institucije na svim nivoima vlasti, ali i lokalne zajednice iz kojih korisnici dolaze za veću podršku njihovom radu, jer samo zajedničkim snagama moguće je doprinijeti podizanju kvaliteta života ove ranjive kategorije društva i njihovom uključivanju u zajednicu, kako bi im se omogućilo da postanu ravnopravni članovi društva.